Poslednjih godina Trebinje bilježi pravi turistički bum. Naš grad postaje sve traženija turistička destinacija u regionu, čemu su doprinijeli brojni sadržaji, posebno grad Sunca. Tokom prvih 8 mjeseci registrovano je preko 65.000 noćenja. Da će ovo biti više nego uspješna sezona, pokazuju i podaci za avgust. Evo, avgust 2018. je najbolji mjesec pojedinačno od kada računamo i brojimo ta registrovana noćenja. Radi se o preko 14.000 registrovanih noćenja, na što smo posebno ponosni, a eto jedan bitan podatak koliko je to Trebinje u uzlazećoj putanji jeste to da se, na primjer, za 7 mjeseci 2018. godine premašila cijela 2016. što se tiče noćenja, da smo sa ovim 8. mjesecom skoro približili se cijeloj 2017. godine što se tiče tih registrovanih noćenja. Među turistima svakako prednjače gosti iz Srbije. Bilježi se veliki broj dnevnih posjeta kao i noćenja turista sa ovog područja, a već sada postoje i najave o turama u oktobru. I sezone u sezonu naš grad postaje privlačan i turistima iz ostatka Evrope, ali i svijeta. Osim turista iz Srbije, malo je različita struktura tih dnevnih posjeta koje mi bilježimo ovdje u našem turističkom informativnom centru, gdje smo također zabilježili porast za ovih 8 mjeseci nekih 30%. Što se tiče noćenja, tu su turisti iz Turske, Južne Koreje, Francuske, Srbije, Crne Gore. Imamo ove godine porast broja dolazaka i noćenja Kineza. A što se tiče dnevnih posjeta, tu prednjače turisti iz Srbije, iz Rusije, imamo Francuza, Španaca, Holanđana, Austrija, Velika Britanija. Ono što kao cilj ističu svi nadležni jeste da se turistička sezona produži i izvan ljeta. Mislim da nema turističke destinacije na svijetu koja se ne bori sa tim, pod navodnicima, problemom, tim turizmom 365 dana, tako isto i ni mi nismo izuzeti, dakle nama je želja, pored produžetka boravka gosti u našem gradu, tako je da se ta cijela sezona produži na godinu, tako reći 365 dana turizma. Mi u ovom momentu imamo nekih 8 mjeseci, dakle, tog nekog aktivnog turizma gdje bilježimo povećanje broja dolazaka, broja registrovanog noćenja. Jednostavno, sa proširenjem smještajnih kapaciteta, sa proširenjem turističke ponude, sa proširenjem kulturnih sadržaja, to se može postići. Evo, Trebinje radi na tome da imamo kulturne manifestacije tokom cijele godine i sigurno će to doprinijeti i razvoju i povećanju broja dolazaka turista. Tokom proljeća i ljeta svi smještajni kapaciteti u gradu su popunjeni. Realna potreba za novim postoji. Do naredne sezone u gradu Sunca bit će novih 1000 ležajeva. Ukoliko se riješi problem graničnih prelaza i gužvi, u turističkoj organizaciji i naredne godine očekuju još bolju sezonu.